Podrška kandidaturi Miće Mićića za gradonačelnika Bijeljine na predstojećim lokalnim izborima potvrđena je iz DNS-a. Svoje potpise na sporazum stavili su predsjednik DNS-a Nenad Nešić i predsjednik stranke Demokratske Srpske Semberija Miće Mićić. Cilj DNS-a je jača, stabilnija i ekonomski bolja Republika Srpska, a time smo se vodili i kad smo potpisali ovaj sporazum, poručio je Nenad Nešić. Demokratski narodni savez je odlučio da podrži gospodina Mićića za gradonačelnika Bijeljine. Nakon toga što nam je predstavio svoj plan i program što se tiče samog grada Bijeljine, mi smo vidjeli da je to za nas prihvatljivo, jer se taj program zasniva na razvoju, na daljem razvoju grada Bijeljine. Objasnio je zašto mu je potrebna široka koalicija, jer zaista nije prirodno da gradske vlasti ne sarađuju sa republičkim vlastima i zaista nema razvoja grada bez saradnje gradskih vlasti i republičkih vlasti. DNS je danas došao ovdje u svom, mogu slobodno da kažem, najjačem sastavu, da i time pokažemo koliko stojimo iza budućeg i sadašnjeg gradonačelnika Mićića. DNS kao politička partija i u prethodnom periodu svih ovih 15 godina, a i prije toga otkako postoje, uvijek su dobro sarađivali sa mnom i sa mojom bivšom političkom partijom s kojom sam se rastao na neslavan način, nažalost sam bio isključen, ali ne znači da ja sve ono što sam do sada radio, dobre stvari i dobro sarađivao s narodom, da neću nastaviti. Nastavljamo to i saradnju sa DNS-om koji je uvijek bio korektan i mislim da će i u buduće biti još korektniji, da ćemo više dobrih stvari uraditi za naš grad. DNS je nakon svih dešavanja i političkih previranja nakon opštih izbora ostao stabilan i jak u Bijeljini, kažu u gradskoj organizaciji ove stranke, a podrška DNS-a kandidaturi Mićića za gradonačelnika u interesu je, napominju, i grada i stanovništva Semberije. DNS će u narednom periodu nastojati da bude korektan saradnik, da sa svojim ljudima da maksimalnu podršku ovoj koaliciji, a sve u cilju realizacije ovih mnogih projekata koji su navedeni, a sve je to u interesu građana Bijeljine i Semberije. Ovo je nastavak mojih nastojanja da napravimo koncept široke koalicije o zajedničkom političkom djelovanju u Bijeljini, kaže Mićić i dodaje da široka koalicija osim podjele vlasti podrazumijeva i podjelu odgovornosti. Kad kažem podjela odgovornosti i odgovornosti i stabilne institucije u koordinaciji sa svim nivoima vlasti od opštinskog, entitetskog i državnog, republičkog, podrazumijeva i veću odgovornost, ali sigurno da je lakše i jednostavnije riješiti sve one projekte. Grad Bijeljina je i do sada imao intenzivan razvoj. U grad Bijeljina je došlo veliki broj ljudi, ali to podrazumijeva i veliku infrastrukturu. Uradili smo puno toga, ali došli smo do jedne situacije kad razvoj grada Bijeljina je podobro uslovljen i podrškom entitetskih vlade Republike Srpske i vlasti na nivou Bosne i Hercegovine. Budući gradonačelnik Bijeljine Mićo Mićić, kaže Nenad Nešić, jer kako ističe, poznaje snagu DNS-a koja je druga stranka u vladajućoj koaliciji, a treća na republičkom nivou. Prije lokalnih izbora, najavljuje Nešić, bit će u ovom gradu realizovane brojne investicije koje su vezane za putnu infrastrukturu, a koje će doprinijeti razvoju grada, ali i boljim, bezbjednim i bržim saobraćajnicama. Sve u cilju da Bijeljina bude povezana sa Beogradom i Banja Lukom.